Basketaški tim Srbije osvojio je još jednu titulu, ovoga puta u svetskom finalu turnira Red Bull Half Court u Rimu. Naša selekcija je u finalu pobedila Rusiju sa 10:9, a koš odluke postigao je Dušan Domović Bulut trojkom u posljednjoj sekundi. Srbija je takmičenje otvorila sa 3 pobjede u 4 meča grupne faze. Savladali su Japan, Italiju i Tursku, dok je Srbija jedini poraz zabeležila od Nemačke. Pored Buluta, Srbiju su predstavljali i Marko Milaković, Dušan Samardžić i Marko Dugošija.